Iz druge knjige o kraljevima. Ilija će Elizeju: traži što da ti još učinim prije nego što budem uznesen ispred tebe. A Elizej odgovori: neka mi u dio padne obilje tvoga duha. I dok su tako išli i razgovarali se, gle, ognjena kola i ognjeni konji stadoše među njih. I Ilija u vihoru uziđe na nebo. Elizej je gledao i vikao: oče moj, kola Izraelova i konjanici njegovi. I više ga nije vidio. Prvorođeni sin dobivao je dvostruki dio očeve ostavštine. Elizej želi biti priznat glavnim Ilijinim duhovnim nasljednikom. Teška molba, jer se proročki duh ne prenosi. On dolazi od Boga i Bog će pokazati da je molba uslišana, dajući Elizeju da vidi ono što je skriveno ljudskom oku. Mi počesto pred Boga dolazimo s kojekakvim molitvama i potrebama. Rijetko je naša molitva i potreba da nam u dio padne obilje Božjega duha, da budemo baštinici Božjega milosrđa i njegova kraljevstva. Počesto uzimamo zdravo za gotovo njegovu ljubav i sve što nam od njega dolazi. Ilija je kroz cijelo svoje poslanje trudio se vratiti srce naroda k Bogu, koga je zaboravio i zanemario. Čak ne niti zato jer su to svjesno htjeli, nego zato što su se počeli klanjati drugim bogovima koji su im, iako idoli, ispunili srce. Poruka proroka Ilije vrijedi i za nas danas. I naša srca opsjedaju razni idoli našega vremena i svijeta u kojem živimo. Mnogo toga ima želju ispuniti čovjekovo srce. Bog će u svojoj strpljivosti stajati pred vratima našega srca i kao prosjak čekati da ga primimo. Elizej je prepoznao bogatstvo Božje blizine koju Ilija nosi u sebi. I to mu je bilo najvažnije primiti, iako je mogao tražiti bilo što. Pitanje koje se i nama nameće traži odgovor i naših prioriteta života.